Francuski predsjednik Emmanuel Macron stiže u posjetu svom američkom kolegi Josephu Bidenu sa glavnom porukom da će i Evropska unija zavesti mere pod geslom Kupujmo evropsko, ako Washington osjetno ne umanji protekcionizam kroz zakon o suzbijanju inflacije, što je u stvari još jači nastavak politike najpre Amerika, koju je zaveo bivši šef Bele kuće Donald Trump, prenosi Beta. Macron će u simboličnu posetu New Orleansu, odnosno gradu koga su Francuzi osnovali 1718. u tadašnjoj francuskoj teritoriji Luizijani, nastojati da smanji trvenja koja među saveznicima sa dve strane Atlantika postoje i oko sve većeg uverenja da Evropa postaje gubitnik u ukrajinskom ratu. Mediji i analitičari u Evropskoj uniji smatraju da Amerika sada ekonomski stoji bolje od Evrope. Masovna prodaja američkog oružja evropskim saveznicima i Ukrajini je snažno ojačala američku industriju, a Washington je glavnom ulogom u ukrajinskom ratu stekao i bitne geopolitičke prednosti. Dok Amerika nije osjetila nikakve posljedice zbog zapadnih sankcija Rusiji i šta više ne samo da je samodovoljna kada su u pitanju energenti, već svoj tečni gas prodaje Evropi tri puta skuplje nego što ga plaćaju američki potrošači, kako primećuje francuski nedeljnik Express. Macron treba da dobije i dodatna uveravanja da Washington ne nastavlja baš Trumpovu politiku vrednovanja isključivo američkih interesa, naročito kada je u pitanju, mimo znanja Pariza i Berlina, sklopljeni odbrambeni sporazum SAD-a, Velike Britanije i Australije na Indo-Pacifiku, kao i nož u leđa, kako su okvalifikovali francuski zvaničnici, nagodbu sa Australijom da raskine ugovor o kupovini francuskih i nabavci američke podmornice. Suštinski problem za Evropljane su ogromne slobodnom tržištu oprečne američke subvencije domaćoj privredi od ravno 370 milijardi dolara, što direktno ugrožava poštenu konkurenciju, a evropske vlade i poslovni krugovi sada strahuju da će jeftinija energija, manja inflacija i bolji uslovi privući svetske i evropske firme da sele svoju proizvodnju u Ameriku. Opširnije o ovoj temi na portalu Politika RS.